Reprezentativci Bosne i Hercegovine osvojili su treće mjesto na nedavno održanom svjetskom prvenstvu u mušičarenju. Grad domaćin ovog velikog događaja bio Jajce s gradovima Donji Vakuf, Ključ, Šipovo i Ribnik, na čijim rijekama se odvijalo takmičenje. U izuzetno neizvjesnoj borbi Bosna i Hercegovina je osvojila bronzenu medalju. To je odličan rezultat, ujedno historijski, jer nikada do sada naša reprezentacija nije ostvarila ovakav uspjeh. Što se tiče organizacije, dobili smo sve pohvale od predstavnika Fiskalne federacije za organizaciju ovog svjetskog prvenstva. Ukupno je, znači ovaj rekord što se tiče prvenstava, učestvala je 31 zemlja, sa svi, znači učestvala sa svih kontinenta, tako da do sad je najbrojnije prvenstvo ikad do sad organizovano. O značaju ovog sporta u svim dijelovima svijeta govori podatak da su na ovom svjetskom prvenstvu učestvovali reprezentacije Južne Afrike, Australije, Čilea, Mongolije, Španije, Češke, te zemlje regiona Srbija, Hrvatska, Slovenija i Crna Gora. Prvo mjesto i zlatnu medalju osvojila je ekipa Španije, drugo mjesto osvojila je ekipa Sjedinjenih Američkih Država, domaćin narednog 36. svjetskog prvenstva. Za reprezentaciju Bosne i Hercegovine takmičili su se Aleksandar Đukić, Željko Prpić, Jovo Dević, Saša Jeremić, Siniša Bovan, Borislav Španja, kao i član kluba sportskih ribolovaca Travnik Samir Kalušić. Što se tiče ovog rezultata, znači to je najbolji trenutno, najbolji rezultat koji je postigla bilo koja reprezentacija u ribolovu u Bosni i Hercegovini, i što se tiče tog rezultata mi smo prezadovoljni i to je znači to nas je puno iznenadilo. Međutim, mi nismo se baš nadali da ćemo osvojiti tako dobar rezultat, ali eto, obzirom su bile naše vode, naši tereni, uspjeli smo znači doći do te zlatne i bronzane medalje. Kalušić kaže da su pripreme za ovo takmičenje trajale 3 mjeseca kako bi se što bolje spremili. Smo znači na sve rijeke, odlazili smo na jezera, trenirali smo. Uglavnom znači bilo je puno naporno. Znači bilo je puno odricanja. Puno je financijski koštalo, ali eto na kraju isplatilo se, znači. Pojedinačno prvo mjesto je osvojio Piotr Marčevka iz Poljske, drugo mjesto Nikola Trebjašin iz Crne Gore, a treće Devin Olsen iz SAD-a. Učesnici takmičenja su bili oduševljeni ljepotama prirode u našoj zemlji. Kalušić se na kraju zahvalio svima koji su pomogli da se ovo svjetsko prvenstvo organizuje. Bio jedno da se zahvalim našem načelniku općine Travnik, Hadži Emriću, Kantonalnom sportskom savezu, Federalnom sportskom savezu, Ribolovnom savezu Bosne i Hercegovine, znači koji su pomogli da se održi jednostavno, financijski su znači dali neku pomoć da bi se mogli znači adekvatno pripremiti za ovo svjetsko prvenstvo.